Policija Srpske spremna je za 11. jul na komemorativnom skupu u Potočarima kod Srebrenice biće angažovano oko 1200 pripadnika MUP-a Republike Srpske, potvrdio je danas ministar Dragan Lukač. I u saradnji sa drugim agencijama u Bosni i Hercegovini, sa Federalnim ministarstvom unutrašnjih poslova također, obezbijet ćemo ovaj komemorativni skup. U MUP-u Srpske raspolažu informacijama da u maršu Mira Bošnjaka, koji je već krenuo iz Nezuka, za sada nema bilo kakvih ratnih zastava, majica ili bilo kakvih provokativnih obilježja. Normalno da nikom nećemo dozvoliti da prekida taj put i marš koji je trenutno već se kreće. Nema niko ni pravo ni mogućnost da to uradi. Policija Republike Srpske će to svakako spriječiti i omogućiti da se taj marš odvija bez ikakvih problema i onako kako je planirano. Prema nekim procjenama, komemorativnom skupu u Potočarima prisustvovaće više od 80 delegacija. Federacija BiH formirala je operativni štab. Kao što je rečeno, očekuje se jako veliki broj delegacija koje će prisustvovati komemoraciju u Srebrenici. Dakle, očekuje se veliki broj i građana. Evo, krenuo je ovaj marš mira od Nezuka prema Potočarima, koji će trajati nekoliko dana, i prema ovim operativnim podacima koji dolaze sa terena, mi se nadamo da će proći sve u najboljem redu i miru. Upravo evo, razgovarali smo i sa ministrom unutrašnjih poslova i sa direktorom vezano i za ove određene natpise i navode. Inače, današnjim potpisivanjem memoranduma predviđeno je formiranje zajedničkih istražnih timova u operativnim istražnim radnjama na nivou Republike Srpske i Federacije BiH, a isti je proizvod održanog sastanka nakon terorističkog akta u Zvorniku.